Specifičnost implementacije direktive o integrisanom sprečavanju i kontroli zagađenja u životnoj sredini i direktive o industrijskim emisijama je u tome što na dan kada Srbija pristupi Evropskoj uniji, sve industrije u Srbiji moraju imati odgovarajuću integrisanu dozvolu za upravljanje i za rad. To znači da ne mogu postojati emisije u vazduh, vodu i zemljište, da ne može postojati neadekvatna energetska efikasnost, da se sa otpadom koji nastaje u tim industrijama mora postupati u skladu sa evropskim standardima, i to je izuzetno zahtevno i što se tiče finansijskih sredstava i što se tiče restrukturiranja tih industrijskih postrojenja. Očigledno je već sada da neke industrije u Srbiji i u Vojvodini neće moći da ispune na dan pristupanja te zahtevne kriterijume, pre svega zbog nedostatka finansijskih sredstava, i zbog toga se pravi danas ovaj sastanak sa predstavnicima industrija sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine kako bi se videlo u kakvoj su oni trenutnoj poziciji, kako mogu ispuniti navedene kriterijume iz tih direktiva i da li će i zašto tražiti derogaciju, odnosno odlaganje primjene tih direktiva u njihovim postrojenjima na dan pristupanja Evropskoj uniji.